Gost emisije Euroimpuls je gospodin Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Razgovarat ćemo o evropskom putu Bosne i Hercegovine, a uoči najavljene predaje aplikacije za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, koje je najavljeno za 15. februar. Gospodine Wigemark, dobrodošli u emisiju Euroimpuls. Hvala. Pozitivno mišljenje Evropske unije o napretku prošloj godini otvorilo je vrata za predaju aplikacije naše zemlje za članstvo u Evropskoj uniji. Ipak ima još pitanja na kojima treba raditi i koja nisu riješena. Recite nam na šta se to konkretno odnosi. Well, first of all, I think it's a historic milestone that your country, Bosna i Hercegovina predati aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji, jer samo jednom se podnosi aplikacija, cijela zemlja je li podnosi aplikaciju za članstvo i važno je imati ovo na umu, pogotovo kada neki tvrde da je to odluka koju je donijelo političko vodstvo u zemlji i neku sličnu argumentaciju. Imajte na umu da je ovo izuzetno važno za BiH, ali i za Evropsku uniju. Dugo smo evo čekali da BiH bude spremna da poduzme ovaj korak. Naravno da ostaje još jako puno posla da se uradi, ali podsjetimo se, samo u prošloj godini je dosta značajnih rezultata postignuto, počevši sa usvajanjem jedne jako ambiciozne agende i brojnih odluka koje su već donesene. Potrebne su još i neke druge aktivnosti, neke druge mjere, ali vidjet ćemo već rezultate u narednim mjesecima i godinama gdje će se neminovno unaprijediti i socijalni uslovi i privreda u ovoj zemlji. Tu su druga preostala pitanja, kao što ste sami rekli, poput unapređenja koordinacije. Tako nešto nije nimalo jednostavno, imajući u vidu složeno uređenje u samoj zemlji. Ali neovisno o tome, ohrabruje me napredak koji je do sada ostvaren po ovom pitanju. I evo, nadam se da će do kraja ove sedmice biti usaglašeni stavovi i sama koordinacija, što je nešto što su politički lideri i predstavnici u ovoj zemlji razmatrali i samostalno razrađivali i usaglašavali, vođeni jednim temeljnim principom poštivanja ustavnih nadležnosti. Tako da, što se tiče koordinacije, različite razine vlasti, entiteti, kantoni, razine BiH će biti uključeni kada trebaju biti uključeni, ako ne trebaju biti uključeni, na primjer kantoni, ako nemaju nadležnost, neće nužno biti uključivani po svim pitanjima. Naravno, važno je da svi poštuju međusobne nadležnosti i prema mom shvatanju to je za sada slučaj, to je princip koji su se svi usaglasili. Treće pitanje je pitanje koje je privuklo dosta pažnje, a podrazumijeva prilagodbu trgovinskog dijela, sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ja bih evo iskoristio ovu priliku da pozovem i apelujem na sve da ostanu mirni, da ne prejudiciraju ništa, ali možemo se vratiti kasnije na ovo pitanje. Upravo sam vas htio upitati, aplikacija da bi bila kredibilna mora da ispunjava sve uslove. Jedan od tih uslova koji ste vi već pomenuli, a to je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji nije dovršen. Šta tu možemo očekivati? U pregovori su najavljeni. Ja mislim čak ove sedmice da će početi druga runda tih pregovora između delegacije Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Da, 16. februara je zakazan prvi sastanak, prvi pravi pregovori. Ovom prilikom bih istaknuo da je ovo nešto što je Evropska unija radila
i sa brojnim drugim zemljama. Svaki put kada dođe do proširenja, kada imate novu zemlju članicu, radi se ova prilagodba, dakle morate uzeti u obzir nove zemlje članice, u ovom slučaju je to Hrvatska. Napominjem također da je prilagodba, odnosno adaptacija, trebala biti urađena prije 2-3 godine kada je Hrvatska postala članicom. Naravno, među vremenu se mijenjaju neki trgovinski tokovi, ali neovisno o tome, važno je istaći da nije riječ o jednom bilateralnom pitanju između BiH i Hrvatske, već pitanju između Bosne i Hercegovine i cijele Evropske unije. Evropska unija, naravno, ne želi uništiti poljoprivredni sektor u BiH. Sasvim suprotno, želimo da se ovaj sektor unapređuje, ali moramo definirati trgovinske tokove sada kada je Hrvatska zemlja članica, koja, što nije bila prije 2,5 godine. Šta se zapravo radi? Uzima se neki prosjek trogodišnji za trgovinske tokove prije pridruživanja Hrvatske. Istu stvar smo radili i sa Srbijom. Uzeli smo trgovinu između Srbije i Hrvatske i prije nego što je Hrvatska postala članica, Srbija se naravno saglasila sa takvim pristupom i metodologijom. Uzima se prosjek i taj prosjek se dodaje trgovini koju već imamo sa Bosnom i Hercegovinom i onda radimo prilagodbu kvota. Mi kao Evropska unija imamo samo tri kvote ili tri oblasti gdje ograničavamo izvoz iz Bosne i Hercegovine na cijelo tržište Evropske unije koje ima više od pola milijarde potrošača, a to su vino, riba i šećer. Prije nekih 8 ili 9 godina kada su rađeni pregovori SSP-u, Bosna i Hercegovina je identifikovala 15 osjetljivih linija proizvoda, od toga samo je nekolicina oni koji su uistinu ugroženi. Imajte na umu da sam rekao da ne želimo ni na koji način da ugrozimo poljoprivredu, želimo da svi racionalno pristupimo ovom pitanju, da ne prejudiciramo i pozivam i naravno udruženja poljoprivrednika da pažljivo pristupe ovom problemu. Moram reći da jako puno informacija kola po medijima koje su jednostavno netačna. Pustimo stručnjake da rade na ovom pitanju, jednako kao što su i radili prije neku godinu dana po pitanju izvoza mlijeka i mliječnog proizvoda i sada je to pitanje riješeno i sada vaši proizvođači mogu izvoziti mlijeko i mliječno proizvode na cijelo tržište Evropske unije, ne samo zemlje susjedstva. Dakle, morate to gledati iz jedne šire perspektive. To je prilagodba koju ste dužni provesti ako želite napredovati u procesu evropskih integracija. Ne kažem da je to jednostavan korak. Teško je, nije nimalo jednostavno, ali i taj prvi korak će nas dovesti negdje dalje. Bez njega će biti teško. Mi, kao što sam rekao, želimo više trgovine i dobrobiti za sve, uključujući poljoprivrednike. Gospodine Vigevar, hvala vam na ovom objašnjenju. Mislim da će sada neke stvari biti jasnije za naše poljoprivredne proizvođače koji su najviše strahovali od toga kakve će biti posljedice po njih. Recite nam sada šta poslije predaje aplikacije? Kakav je red poteza? Nakon podnošenja aplikacije, Vijeće Evropske unije, odnosno zemlje članice, će razmatrati aplikaciju, odnosno ocjenjivati da li je aplikacija realna, odnosno kredibilna. Ja sam uvjeren da će doći do takve jedne ocjene, ali će im trebati vremena. Naprimjer, uzimat će u obzir kako napreduju pregovori oko prilagodbe SSP-a, kakav je napredak po provedbi reformske agende, ali će u narednim mjesecima odlučivati da li će od komisije kao izvršnog tijela tražiti izradu jedne detaljnije analize kapaciteta Bosne i Hercegovine u različitim oblastima, tačnije u svih 35 poglavlja pravne stečevine, odnosno propisa Evropske unije, nakon čega komisija
dostavlja upitnik koji sadrži preko 3000 pitanja na koje Bosna i Hercegovina treba da odgovori u nekoliko mjeseci. Recimo u slučaju Srbije bilo je više od 2500 pitanja. Nakon što su dostavili odgovore, dostavljena su dodatna pitanja radi pojašnjenja i tako dalje, tako dalje. Kada se sve te uglavnom informacije prikupe, komisija će izraditi mišljenje o tome da li je Bosna i Hercegovina spremna da dobije status kandidata za članstvo, nakon čega zemlja može početi otvarati poglavlja, 35 poglavlja pravne stečevine Evropske unije. Dakle, riječ je o jednom dugotrajnom i dosta složenom procesu. Da se sada vratimo malo unutrašnjoj situaciji u Bosni i Hercegovini, kako vi vidite ova posljednja događanja oko nepoštivanja odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i stanje na političkoj sceni nakon hapšenja lidera SBB-a? Može li sve to da donese do usporavanja ovog evropskog puta Bosne i Hercegovine? Well, rule of law in general is very important. Generalno, vladavina prava je izuzetno važna i to je nešto što smo vidjeli u svim zemljama Zapadnog Balkana i bivše Jugoslavije, da je to jedno pitanje koje se stalno vraća, ne samo u BiH, nego u svim zemljama. Ako govorimo o vladavini prava, pravosuđu, poštivanju odluka sudova ili najviših instanci, kao što je Ustavni sud, jednostavno nema spora oko toga da se ove odluke moraju poštovati, a istovremeno smo svjesni da imate slučajeve nepoštivanja i drugih odluka Ustavnog suda. Nije Republika Srpska jedina ta koja nije poštovala odluke Ustavnog suda. Ustavno morate se pitati zašto, koji je razlog, zašto se odluke Ustavnog suda ne poštuju, jer to je očigledno jedan generalni problem koji se mora sagledati u mnogo širem kontekstu vladavine prava u Bosni i Hercegovini. I ne uključuje samo Ustavni sud, već cijeli pravni sistem. Kao Evropska unija, zajedno sa svojim zemljama članicama, isticali smo ključnu važnost postojanja i djelovanja nezavisnog pravosuđa koje djeluje slobodno, bez uticaja, i neprimjereno je da predstavnici civilnog sektora, pa čak i mediji, politički lideri ili predstavnici pokušaju na bilo koji način uticati na predmete koji se vode pred sudovima. Imajući to u vidu, ja neću komentarisati slučaj ni gospodina Radončića ni bilo koga drugog. I za kraj, gospodine Vigemark, jedan od uslova jeste i nezavisan, stabilan javni RTV sistem u Bosni i Hercegovini. Nažalost, tu nema pomaka. Javni RTV sistem je u teškoj financijskoj situaciji. U nagovještajima rješavanja ove situacije pominjaju se i neki novi prijedlozi kao što su nacionalni kanali. Kakav je vaš stav i evropske delegacije o nacionalnom ekskluzivitetu u javnom RTV prostoru? Well, first of all, let me say I think it's very important again to have an independent public broadcasting. Ja bih prije svega istaknuo važnost postojanja nezavisnih javnih emitera. Ja sam karijeru i započeo kao novinar, radio sam za nacionalni radio u Njemačkoj, iako sam Šveđanin. I ne moram naglašavati koliko cijenimo važnost nezavisnih medija u Evropskoj uniji, s tim da naravno i novinari moraju poštivati određene profesionalne etičke standarde, da moraju raditi neovisno o različitim političkim ili nekim drugim uticajima. Nažalost, čini se da u Bosni i Hercegovini imate jednu tendenciju da su mediji često pod različitim uticajima, političkim, komercijalnim ili nekim trećim. Upravo iz toga razloga je još i važnije da imate nezavisne javne emitere. Nadalje, i u Federaciji, u Republici Srpskoj, Radio and television
system. So, imate javne emitere, imate DHR TK, to javni servis na razini BiH koji su jako skupi, njihovo finansiranje dosta zahtjevno i sada jeste predmet određenih razmatranja. Privremeno jeste iznađeno određeno rješenje, ali što jeste zadovoljavajuće, ali nije trajno rješenje. Ja se neću upuštati u to koliko je to adekvatno ili ne. Samo ću vas podsjetiti da u većini zemalja se obično iznađe neki način da se poštuju prava ili jezik svih onih kategorija stanovništva u zemlji. U Švedskoj smo isto tako imali pokrivenost drugih nekih jezičkih skupina koje nisu nužno koji nužno ne govore jezik većine, ako mogu tako reći. Mi ne govorimo samo ovdje o konstitutivnim narodima u BiH. Možda vam trebaju programi na jeziku Roma ili drugih kategorija. Potrebni su kanali na jezicima manjina, odnosno javni servis je obavezan da obezbijedi i programe na jezicima manjina. Upravo tako. I prema mom shvatanju, sva tri službena jezika koji su upotrebi u Bosni i Hercegovini se zapravo već i koriste u programima javnih emitera. E sad, imajući u vidu da već jeste skupo, finansijski zahtjevno, osiguravati rad javnih emitera, potrebno je iznaći neko rješenje u postojećim okvirima kako će se ispoštovati ta obaveza da svako ima informacije ili zabavni program na svom jeziku. Gospodine Wigemark, hvala vam što ste bili gost emisije Euroimpuls.